Sfidelul Pădurii, Lui Dăzărul Pirații, o să le învățăm la răspirea pe Nicoala de Vino Sfântului Mare. Ia Miliul de Vino la Mântăcullah, cu cum ne-a s-a dăvim, la poșta de Brașuței din Genatrii, să ne mărim cu Mântăcullah de Vino, la Calozul Zăvania noastră. Da vas salažem da šalim dalje što ste ostali poslušati ovo. Što vam želim kazati, nadam se da će biti od hajra. Moje ime je Samin Muse, rađe sam. Da i ja pozivam Allahu Dželešanu po njegovom izumu. Magistar islamskih nauka, predavač na Fakultetu za islamskih studija u Novom Pazaru, glavni imam islamskog centra u Hanife, u Lijenu, u Bežu, autor nekih deseta knjiga iz oblasti islamskih nauka i 15. CD-ova sa predavanjima islamskih metoda, to nešto se. Jednom hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Allah Dželešanu pita meleke koji nađu skupove zikra, da se Allah spominje, ti koji su se okupili, kaže Allah Dželešanu, pitajući, a on najbolje zna, šta traže od mene? Pa on kaže, mene ti traže džennet. A pita Allah Dželešanu, jesu li ga vidjeli? Oni kažu, nisu ga vidjeli, gospoda. Allah Dželešanu kaže, a da su ga vidjeli, kako bi tek onda tražili džennet? Sigurno još više, gospoda, kažu meleki. U jednom predanju se kaže, po tri puta u toku dana, zatraži i zamolim od Allaha džennet. Džennet kaže, gospodaru, uvedi ga. A kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, kada tražite džennet, tražite džennet u Firdaus. To je najljepši dio dženneta, to je centar dženneta. To je kao kada dođeš u neki grad i kažeš da imaš tu povedite u centar, tamo je najljepši, da vidim. Tako je sa džennetom u Firdausu, to je centar dženneta, i on je najljepši. Pa da vam ne bude teško, svakog dana, tri puta zatražite od Allaha džennet. Jer džennet kaže, uvedi ga gospoda, džennet učini dovu za nas. To je lahko. Međutim, malo ljudi ovo sprovodi, praktikuje. Pa onda kaže, ipak je to teško. Možeš pred spavanje reći tri puta, gospoda, uvedi nas u džennet. Rabbena tkhil dženne ed firdaus. Gospoda, uvedi nas dženne ed firdaus. Uvedi nas, mene, porodicu moju, sve muslimane. Uputi ljude da prihvate islam, da budu muslimani koji ga uvedi u dženne, gospoda. Isto se kaže, i ko tri puta zatraži utočište ili zaštitu od džehennema. Džehennem kaže, nemoj ga malo voditi, zaštiti ga, gospoda. Pa reci se sama namaza ili pred spavanje, kad ti je najlakše, možda sad spodnje namaza, sebi jednu praksu daj. Rabbena sif anna adabe džehennem, gospodaru, skloni od nas džehennemsku kaznu. To je osobina robova Allahovi, da traže džennet i moli Allaha da ih sačuva džehennema. Suratu Sečde, uzvišeni Allah kaže svetu bilda, فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I niko od njih, niko od ljudi ne zna, ne može pretpostaviti kakve ih sve skrivene radosti čekaju zbog onoga što su radili. Znači, niko ne može pretpostaviti kakav je to džennet koji će se dati muminima zbog onoga što su radili. Kaže Muhammed alejhi selam, u džennetu je ono što oko nije vidjelo, ono što uho nije čulo, ono što razum ne može pojmiti. Mi nekada vidimo lijepu sliku, vidimo lijep prizor, vidimo nešto što nas oduševi, u čemu oko uživa. Međutim, najljepši prizor sa ovoga svijeta je ono što je u džennetu najniže. U džennetu je to puno ljepše. Nekada čujemo nešto što nas oduševi, pa se lijepo osjećamo.
Međutim, ono što će se čuti od žene do užitaka, na dunjalku se ne može pojmiti. Mi nekada slušamo pa nam neko predstavi pa mi zamislimo nešto. Mi možda možemo zamisliti džennet. Ali ono što je on kad ga vidimo i čujemo, mi to ne možemo zamisliti. Ovdje se kaže, ući će u džennet, dobit će velike blagodati zbog onoga što su radili. A Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, niko neće ući u džennet zbog svojih dijela, nego Allahovom milošću. U čemu je pojenta od dobra? Allah kaže djelima, a Muhammed s.a.v. kaže ne djelima nego milošću. U stvari, istina je da će se u džennet ulaziti Allahovom milošću. Kome se Allah smiluje? Zato gospodar razmišljeni rezultato kaže ketena rabu kumala nefsi hirahme. Vaš gospodar je sebi propisao da bude milosti. Kome se Allah smiluje, on će ući u džennet. Upitali su ja Resulullah, zar li ti nećeš ući u džennet djelima? Kaže, nija neću ući u džennet, osim ako mi se Allah smiluje, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Šta će nam onda djela? Djela su potrebna zato što će se zbog djela, preko djela i sebe u djela zauzimati da ređe u džennetu. Džennet ima stotinu dređa prvom predanju. U džennetu neće biti zavisti, zla, ljubomore koju ima insan na ovom svijetu. Međutim, samo će jednu tugu, da ne kažem zavid, osjetiti insan džennetu, onaj u nižoj dređi dženneta, kada ugleda ono u višoj dređi, poželit će što nisam još kakva hajera učinio, pa da se popnem ja u ove više dređe dženneta. Zato su to potrebna djela. Ne bojte s toga nikada, znači, govori prvo sebe, poniziti jedno dobro djelo, pa makar na svoga brata sretneš na smijana lica. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vidio sam čovjeka koji se šeće po džennetu, jer je uklonio prepreku s puta. Nešto smetalo prolaznicima, on došao, uklonio to i zbog toga služio džennet, odnosno Allahovu milost kojom je ušao u džennet. U drugom predanju se kaže, džennet ima onoliko dređa koliko Kur'an ima ajeta. Zbog toga će se hafizu Kur'ana kazati uči kao što se učio na dunjaluku i peni se sa svakim proučenim ajetom, dolaziš znači na jednu dređu. Ovo znači 6260 ili preko 6200 dređa ima u džennetu zavisno kako se računaju ajeti Kur'ana. Ima još ljudi koji nisu sigurni da postoji džennet. Da bi ovo sve potvrdili, mi ne moramo tražiti kuranske, hadijske ili neke druge pisane dokaze i tako. Upitajmo samo svoje srce, svoju dušu. Svima nama je ovdje Allah Dželešanu ostavio kod preko kojeg možemo prepoznati da džennet postoji. To što niko od insana ne voli da mu je loše u životu, ne voli da se muči, nego stalno želi da mu je dobro. A svjestan je da je na dunjaluku inne ma'usri usra, inne ma'usri usra. Postoji teškoća, dolazi olakšica, zatim ponovo teškoća, pa olakšica. Svako od nas ovo zna. Vrati svoj film unazad, životni film, vidjet će da je čas dobro, posle toga teškoća, iskušenje, opet olakšica i to je dunjaluk, ovo svaki bit ćemo puno lakše. Insan je posvatio. Ali pored toga, ono je stalno lijepo. Ta njegova teža za stalno lijepim životom, užitkom, dokaz je da postoji džennet. To je taj kod preko kojeg on razumije stvar, ono što mu je lijepo, ugađa mu kod, a zna da nema stalno lijepo na dunjalu. Šta više, više imamo loše nego lijepo. Moj jedan koji je rekao, kad on jedno pišem na kaboru, ovaj živi 12 dana, živio sam 10 godina. A zašto 12 dana? Jer sam 12 dana žuto bio sretan. Znači, ima više iskušenja. Ali samo što mu je lijepo, to je dokaz da to lijepo negdje postoji. Da ne postoji, mi ne bismo to osjećali. Ali ne postoji na ovom svijetu. To je ono što Allah Dželešanu kaže, že nad abu teži min tahti el nar, hvali vine fiha ebeda. Že nad dženeti u kojima će ostati vječno i za uvijek. Isto tako, insan hoće vječno da živi. Zna da mora umrijeti.